Internet televizija Mladenovac uživo danas je posjetila tehničku školu u Mladenovcu, a povod su projekcije filmova edukativnog značaja. Razgovaramo sa Natašom Vasilić koja će nas uputiti i dati podrobnije informacije o čemu se konkretno radi. Omladinski filmski klub je edukativni program namenjen mladima sa teritorije gradske opštine Mladenovac, zapravo mladima od 14 do 19 godina. Program se sastoji iz 8 filmskih projekcija, to su uglavnom biografski filmovi koji obrađuju živote nekih istorijskih ličnosti ili naših savremenika koji su zalaganjem u oblastima kojima su se bavili značajno doprineli formiranju sveta ovakvog kako mi danas živimo. Filmovi su biografski, nisu dokumentarni filmovi i dobitnici su nekih od najvećih priznanja u oblasti filmske umetnosti. Organizator programa je Asocijacija za podršku nauke, kulture i umetnosti Numena iz Mladenovca, a program se organizuje uz pomoć Grada Beograda, odnosno Sekretarijata za sport i omladinu. Da kažemo, u kojem terminu će se prikazivati filmovi? Evo, danas je 6. april, da li je to samo sredom? Program se realizuje tokom aprila i maja, od 6. aprila do 25. maja svake srede u Tehničkoj školi Mladenovac od 18 do 21 časa. Za koji uzrast su ovi filmovi pre svega upućeni? Program je besplatan za mlade od 14 do 19 godina. Možete li im dati malo više informacije kada je u pitanju organizacija Numena? Udruženje Numena ili kao pun naziv je Asocijacija za podršku nauke, kulture i umetnosti Numena i je organizacija osnovana 2013. godine radi ostvarivanja ciljeva u oblasti nauke, kulture i umetnosti. Do sad smo organizovali veliki broj besplatnih programa za mlade sa teritorije gradske opštine Mladenovac i gradske opštine Sopot. Takođe imamo još jedan program koji je u toku, to je kulturno-obrazovni program Art Omnibus. On se realizuje svake subote u terminu od 11 do 1 u osnovnoj školi Sveti Sava. Sastoji se iz više umetničko-edukativnih radionica iz različitih umetničkih disciplina i likovnih tehnika, tako da radimo crtanje, slikanje, mozaik, batik i tako dalje i mladi od 14 do 19 godina mogu se priključiti u bilo kom trenutku, znači svake subote od 11 do 1 mi smo u osnovnoj školi Sveti Sava. Ovo je na neki način i dobra pozivnica za mlade, koliko toliko da se odmaknu malo od društvenih mreža i kompjutera. Naravno, to jeste i cilj svih ovih programa, oni su edukativni, ali da kažemo su i zabavnog karaktera, tako da mogu da nauče nešto korisno, ali i da se opuste uz neke kvalitetne sadržaje.